Razmišljao sam da radim brzu geografiju Rusije, ali toliko smo je već spominjali u prethodnim videima, pa ćemo uraditi njihove najdraže. Sljedeći video Skandinavije obećavam. Ne, stvarno obećavam. Dobrodošli na Kamen k pršutu i ozbiljne teme. Da, i dalje držim to ime. Gdje ćemo danas ultra hiperaktivno brzo preći iz Sjedinjene Američke Države, pošto ima previše. Da odmah raščistimo, zvaću uglavnom samo Amerika. Da znate da se ne odnosi na ceo kontinent. Mada realno, ko ikad pominje Honduras? Ček, zar nije tamo bio onaj fudbalski rat? Ok, pominjat ćemo ga mi onda. Obavezno se subscribeujte i kliknite zvonce jer me YouTube tera to da govorim da bi uopšte iko i naletao na ovaj kanal. Eksplodirat će vam mozak od količine informacija, pa da krenemo. SAD je federativna republika u Severnoj Americi. Sastoji se od 50 saveznih država i jednog federalnog okruga ili distrikta Vašingtona, koji je ujedno i glavni grad celog SAD-a. Ovih ovde 48 država zajedno sa Vašingtonom čine kontinentalnu Ameriku, koja se nalazi između Kanade na severu, Meksika na jugu, Tihog okeana na zapadu i Atlantika na istoku. Aljaska, koja čak ovde se graniči sa Kanadom na istoku i sa Rusijom preko Beringovog moreuza. U sred Pacifika se nalaze Havaji, koje zajedno s Aljaskom čine tih 50 država. Međutim, to nije sve. Amerika posjeduje 16 prekomorskih poseda, od kojih su samo 5 naseljeni i imaju drastično slabija prava u odnosu na ostatak zemlje. Ne brinite ako niste znali za ove posede, ne zna ni njihov predsjednik. And I met with the president of the Virgin Islands. Ovi posedi su raštrkani po Tihom okeanu i Karibima i uglavnom su strateški iskorišćeni. Vojne baze. Šta osim vojske i ovoga ima da se vidi tamo? Zapravo dosta. Šalu na stranu, Amerika je ogromna država i ima dosta toga da ponudi. New York, Los Angeles, Vegas, Veliki kanjon Kolorada, Yosemite Park, Yellowstone, plaže Havaja, Miami, Tahoe, jazz klubovi po New Orleansu, Disneyland, milion predivnih nacionalnih parkova, zatim Kip Slobode, Golden Gate Most, Mount Rushmore, Hollywood, Capitol ili zgrada Američkog kongresa, recimo da bih tako preveo. Predugo bi trajao ovaj segment, pa da pređemo na istoriju, to će bar biti kratko. Smatra se da su prvi naseljenici došli na ove prostore sa Sibira pre više od 15.000 godina. Oni su se razvijeli od sečenja od sveta sve do Kolumbovog dolaska 1492. na kontinent. Time počinje evropsko maštanje o kolonizaciji Amerike koje ubrzo i usledilo. Prvi Evropljani koji su pokušali da kolonizuju prostore SAD-a su bili Španci na jugu i zapadu, a ubrzo su se ovoj groznici pridružili Englezi koji su imali više sreće na istočnoj obali. Od tad kreće nagli rast ovih kolonija i borba ove dve tada najveće svetske sile oko prevlasti na kontinentu. Tadašnji stanovnici britanske kolonije su, zbog velike udaljenosti Velike Britanije, počeli da se osamostaljuju. Proglašavaju nezavisnost 4. jula 1776. Sledi dugi period nestabilnosti i čak i građanski rat u drugoj polovini 19. veka. Posledica ovog rata je bilo ukidanje robovlasništva 1865. Zatim počinje ekonomski, vojni i teritorijalni rast i njihov uticaj u svetu postaje sve jači. Nakon drugog svetskog rata dobijaju titulu supersile, ali na njihovu žalost nisu jedini. Onda kreće period hladnog rata gde su se Sovjeti i Ameri fleksovali preko proksi ratova u Koreji, Vijetnamu i tako dalje. Jer po nastajanju Ujedinjenih nacija direktni ratni pohodi su bili diplomatski no. Nakon pada Sovjetskog saveza počinje teška unutrašnja kriza u Rusiji. Amerika ostaje jedina svetska sila, ali se novi igrači javljaju, Kina i Rusija. Ok, ovi drugi je stari. Također još i da pomenemo njihovo mešanje u Jugoslaviji, Siriji, Libiji, Iraku, Afganistanu, mogu ovako još dugo. Danas Amerika predstavlja izvor većine mimova i ostalih manje bitnih kulturnih dobara poput filmova, serija I want to die. I muzike, i YouTube-a, Zuckerberga i naravno Lil Pumpa. Brojke. Amerika je ogromna, ima između 9,5 i 9,8 miliona km2, što je stavlja na 3. ili 4. mesto. Ima neka fora sa računanjem teritorijalnog mora oko koga niko ne može da se dogovori, šta god. Dom je za oko 327 miliona stanovnika, što je stavlja na 3. mesto iza samo Kine i Indije. Međutim, nije baš gusto naseljena. SAD je jedna od onih zemalja gde glavni grad nije najveći. Ovde je to New York, zatim idu Los Angeles, Chicago, Houston i Phoenix, dok je Washington 21. U Americi, kao što verovatno već i znate, postaje tabu uopšte pomenuti kom polu pripadate, a kamoli rasi ili nacionalnosti.
Smatra se da su oko 73% stanovnika belci, 12% afroamerikanci, zatim slede Azijati, Indijanci i ostalo su mešavine svih prethodno pomenutih. 17% se izjasnilo također kao latinoamerikanci koji su većinom belci. Procenjuje se da će do 2050. broj belaca opasti dok će broj pripadnika svih drugih rasa porasti. Pošto je nacionalnost Amerikanac nejasan pojam ili ti što bi naši rekli ne postoji, možemo da gledamo njihova porekla. 14% tvrdi da je njihovo poreklo nemačko. Blizu iza su Irci, Meksikanci, Englezi, Italijani i čak i Poljaci. Procenjuje se da ima preko 1,3 miliona ljudi poreklom iz zemalja sa prostora bivše Juge. Međutim, neke procene kažu da samo Srba ima čak i do milion. Što se tiče religije, najzastupljeniji su protestanti, zatim slede katolici, a samo 1% čine pravoslavci. 24% se ne vezuju za religiju ili su ateisti i onda ima još milion manjih religija i puno sekti. Ekonomski gledano, Amerika je gigant, sa nominalnim BDP-om od preko 20 biliona, odnosno preko 20.000 milijardi, ona je ubedljivo prva u svetu. SAD ima čak veću ekonomiju od cele Europske unije. Naravno, previše ozbiljno da ovdje ulazimo u pravo stanje i očajan nivo stabilnosti ove ekonomije, ali za sad su okej. Za sad. Po osobi, prosječan stanovnik stvori preko $62.000 godišnje, što ih stavlja na 7. mesto u svetu u nivou Singapura, Katra i ostalih nama nedostižnih utopija. Prosječna neto plata je oko $3.300 mesečno, što je malo više od prosječnog Balkanca i malo niže od Logana Paula. Ameri nakon mimova najviše izvoze naftu, demokratiju, čelik i automobile. Njihov najveći trgovinski partner je Trumpov omiljena reč China. Najpopularniji američki brendovi od kojih mi nažalost nijedan nije sponsor, javite mi se, su Google, Walmart, Koca, Apple, Microsoft, Mac, Face, Nike, Amazon, YouTube, ima ih previše. Čak 34% milijardera iz sveta živi u Americi, od kojih je jedan njihov dragi predsjednik koji je igrom slučaja na mom logu, ako može to tako da se ne zove, samo sam sklopio 3 random slike. Pre 10 godina je procenjeno da ima preko 16,5 miliona milionera u ovoj državi. Verujem da je popularizacijom YouTube-a i Twitcha taj broj još veći. Tako ću ja jednog dana, samo da napustim faks i počnem redovno da pravim videe. Vojska SAD-a se smatra za najjačom u svetu, jedna od dve najjače na svetu, samo zato što je Rusija propatila 90-ih. Svakako obje zemlje se bore za prvo mesto, ali Amerika raspolaže sa većom radnom snagom i većom ekonomijom. Broj aktivnih vojnika je oko 1,3 miliona i to je stavljeno na 3. mestu, blizu iza Indije, ali daleko iza Kine i malo ispred Rusije. Amerika također ulaže ubedljivo najviše na svetu u odbranu, oko $650 milijardi, što je više od narednih 10 država na toj listi zajedno. Kao i uvek, ove izvori su ifi, tako da ono, cifre, srce, ne blizu, klasično. Također imaju preko 6.500 nuklearki jer 20-ak nije dovoljno da uništi ceo svet. Mada ih Rusi imaju još više. Pa dobro, ko voli Ameri, koga Ameri vole, barem na papiru. Ironično, posle svega, SAD smatra Veliku Britaniju za najbolje prijatelje, kako zbog istog jezika kojim pričaju, tako i zbog ogromne razmene dobara, a i Amerima je bitan neko uticaj na Evropi. Također je tu i Kanada, s kojom deli istoriju pod britanskim kolonijalizmom i ima ogromnu trgovinsku razmenu i Kanada pomaže Amerima u borbi protiv terora. Izvinjavam se. Tu su Izrael, u što se ne osuđujem da se upustim, i Južna Koreja, koja Amerima služi kao kontra Kini i Severnoj Koreji. S Meksikom su, s Japanom su okej, kao, osim onoga sa 2 atomke, da. U Evropi se odlično slažu sa Francuskom, u Evropi su okej sa Francuskom i Nemačkom zbog raznih političkih razloga. NATO, koji je SAD sa još 11 država osnovala, danas služi kao jaka kontra Rusiji ili bilo kome ko se suprotstavlja američkim interesima. Manje više, sve članice NATO su okej sa Amerikom, a neke tolerišu kako bi se po svaku cenu odaljile od ruskog uticaja i približile zapadu. Sad, ko ne voli američki režim i zašto, video treba da traje do 10 minuta sa sve outrom, tako da ću to prepustiti vam u komentarima. Toliko sam se iscimao za ovaj video da me mrzi da editujem zaključak, a i sad će mi kolokvijum. Ne stvarno, sad će mi kolokvijum. Svakako, Amerika je specijalno mesto sa puno loših, ali dobrih strana i definitivno ima šta da se vidi i doživi. Kapiram da posle ovog videa nikad neću dobiti američku vizu i neću moći da je posjetim, ali eto, barem ću da dobijem par hiljada pregleda. Ako niste dobili napad epilepsije ili ste čak i nešto naučili, zabodite like, subscribeujte se, kliknite zvonce, šerite, komentarišite šta god. Možete da me pratite i na Faceu, Twitteru i Instagramu. Za svaki video je potrebna ogromna količina vremena i truda, pa ako želite da pomognete kanalu sa kojim $, idite na moj Patreon, bit će nagrada, kao na primjer glasanje za temu sljedećeg videa. Svakako hvala puno na ogromnoj podršci, sljedeći video Skandinavija možda čak i sljedećeg petka, možda. Do tad, obožavam vas, vidimo se. I sad za kraj, vaši komentari.
Coming